U jeku ruske agresije na Ukrajinu, turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan sastao se sa Vladimirom Putinom u Sočiju. Tom prilikom Putin je kazao kako Evropa treba zahvaliti Turskoj na tranzitu gasa iz Rusije. Sergej Lavrov je izjavio kako je Rusija spremna pregovarati o razmjeni zatvorenika sa Sjedinjenim Američkim Državama. U toku je 163. dan ruske invazije na Ukrajinu. Vladimir Putin i Recep Tayyip Erdoğan sastali su se u ruskom gradu Sočiju. Ruski predsjednik pohvalio je ulogu Erdoğana u potpisivanju historijskog sporazuma za deblokadu izvoza ukrajinskog žita, te izjavio da Rusija namjerava povećati obim trgovine sa Turskom. Istakao i da Evropa treba zahvaliti Turskoj na tranzitu gasa iz Rusije. Vjerujem da naši evropski partneri moraju da budu zahvalni Turskoj na njenoj podršci i neometanom tranzitu našeg gasa na evropsko tržište. Rusija ističe kako je spremna pregovarati o razmjeni zatvorenika s Washingtonom putem postojećeg diplomatskog kanala. Spremni smo pregovarati o toj temi, ali u okviru kanala o kojem su se dogovorili predsjednici Putin i Biden. Odluče li Amerikanci još jednom pribjeći javnoj diplomaciji, to je njihova stvar i čak bih rekao njihov problem. Tri broda sa ukupno 58.000 tona kukuruza isplovila su iz ukrajinskih luka prema Turskoj, Velikoj Britaniji i Irskoj, saopćava Ministarstvo odbrane Turske. Ukrajinski general Oleksi Hromov kazao je da bi Rusija mogla pokrenuti ofanzivu u Hersonskoj oblasti na jugu Ukrajine u cilju preuzimanja inicijative od Kijeva na tom bojištu. Istakao i da je zabilježeno gomilanje njenih snaga. Moguće je da će neprijatelj pokušati izvesti ofanzivne operacije duboko u našem teritoriju kako bi preuzeo inicijativu i ugrozio razvoj našeg uspješnog napredovanja sa ciljem prisile ukrajinske vojske da prestane širiti mostobran i pređe u odbranu. Ukrajinsko ministarstvo odbrane izvijestilo da je dodatnih 150 ruskih vojnika ubijeno u posljednja 24 sata. Broj ukupnih gubitaka ruskih vojnika porastao je na 41.650. Novi izvještaj Velike Britanije usvrnuo se na nuklearnu elektranu u Zaporožju, koja je pod kontrolom Rusije još od marta. Navodi se da ruske snage vjerovatno djeluju u regijama uz elektranu i da su koristile topničke jedinice stacionirane u tim područjima za gađanje ukrajinskog teritorija na zapadnoj obali rijeke Dnjepar.